Tokom granatiranja Donjecka, granata je pogodila minibus, a prema preliminarnim podacima poginulo je 7 osoba, rekao je gradonačelnik grada Aleksej Kulemzin. Pun autobus, a bilo je dece. Vozač minibusa ispričuje detalje udara po Donjecku. U današnjem granatiranju Donjecka 7 osoba je poginulo, a 19 je povređeno. Običan autobus sa ljudima, od kojih su većina bile majke sa decom, našla se pod vatrom ukrajinske artiljerije. Pored toga, ciljeno je granatiran i Republički centar za traumatologiju, gde granatom potpuno uništena prostorija za magnetnu rezonancu.